Predavanje je održao dr. Željko Timotić, ginekolog Doma zdravlja, koji je izneo osnovnu poruku svim ženama da je rak grlića materice maligna bolest koja se može sprečiti, ali istakao da na osnovu procena Međunarodne agencije za istraživanje raka i Evropske mreže registara za rak, Srbija se i dalje nalazi u grupi evropskih zemalja sa najvišom stopom oboljevanja i umiranja od ove bolesti. Obeležavanju nedelje prevencije priključili su se i pedijatri ove zdravstvene ustanove. Ovo je jedna od manifestacija kojima to obeležavamo i nadamo se da ćemo roditeljima koji će biti prisutni na ovom predavanju pomoći da shvate mogućnost prevencije, odnosno da ne dođe do posljedica ovako teških bolesti. Obavljanjem preventivnih pregleda važno je znati da se skoro svaki slučaj raka grlića materice može spriječiti, jer dobro organizovani screening programi mogu da spriječe i do 80% slučajeva raka grlića materice.